prvi napad. Neko ko zna fudbal, neko ko voli fudbal, da ispratimo ovaj prvi napad. Nezgodno može biti odlična akcija, biće samo korner za IMT. Sjajno je prošao Radočaj, napravio prvi problem Filipoviću, ali dobra reakcija štopera Crnobeli. Može li Dr. Baždar? Ne može. Vusu i kreši u dodavanju. Zahid je krenuo, očekivao je loptu napred, nije dobio. Radočaj. Sada Vusu dobro posljedan, ali greši još jednom. Brani Jovanović, velika prilika za najboljeg strelca IMT-a Miloša Lukovića, drugog strelca lige. Pa Kovačević. Ponovo Zahid. Dobra precizna lopta. Evo napada Severina, velika šansa. Kakva odbrana Gordića. 12. minut, najbolja prilika na utakmici. Imao je Severina, lopta na njegovoj levoj nozi. Kalulu. Ponovo Kalulu. Lepo ka Severini, napada Džinovića, Severina. Severina, jedan lažnjak. Severina, desno, evo gola. 24. minut, Partizan 1, IMT 0. Rekao sam, mnogo jača leva noga Severine, ali radio je i na desnoj. Ume da prevari rivala, da prebaci loptu na desnu, a sada je i opalio i sve snage po njoj i pogodio. Sanders, gdje skače Marković, ali tu je Kijevčanin. Džinović. Ono je krenuo Lutovac po levom boku. Lutovac ulazi u 16 teras. Lutovac ubacuje loptu, bit će korner. Kovačević blokira. Na kraju i ofsajd u kojem se našao bivši futbaler Partizana i Rada. Pucavanje Jovanovića. Retko ovo viđamo. Nije mogao do lopte Baždar. Interveniše Filipović. Glišić, ispratio ga je Kalulu, dobar potez Glišića, centrašut levom, Ovusu ponovo nespretno reaguje. Odbranio se Partizan. Možda prilika za IMT da dođe do ozbiljnog napada u 45. minutu, možda prilika i za Partizan sada, za Hid, ka Baždaru. Baždar napada Ćosića. Baždar gađa. Biće korner za Partizan. Dobar blok Zarije Lambulića. Pokušao je Samet Baždar. Centrašu Zahida. Evo možda prilike. Velika šansa. 2-0 vodi Partizan. Bojan Kovačević na svom debiju. Postiže gol. I Crnoveli imaju plus 2. Partizan vodi 2-1-0. Strelac gola, broj 36. Bojan Kovačević. Testa završeno je prvo poluvreme. Andrija Stojanović šalje ekipe u slučionicu. Partizan protiv IMT-a posle prvih 45 minuta ima prednost od 2-0. Evo sada dobrog napada INT-a, može li INT da zakomplikuje situaciju na ovoj utakmici već posle prvog napada? Gol je, 2-1 je, autogol, centrašut je bio, lopta je prevarila nakon centrašuta Radočaja Aleksandra Jovanovića. Vidjet ćemo ko je ostvario kontakt sa njom od 48. minuta. Partizan IMT 2-1. Svetozar Marković je posljednji loptom. Sada se okliznu iz Severina, još jedna lopta koju olako vraćaju rivalu, futbaleri Partizana, Luka Luković. Prikazan njegov centrašut, možda tu bilo i prekršaja. Nastavlja se napad IMT-a, nije ovo bilo precizno, ostaje 2-1 za Partizan, ali IMT sve opasni. Stojković. Baždar, sačuvao loptu Baždar, Zahid, ovo može biti opasno, ofsajda nema, Severina,
Severina, da li sam? Ne, baš da šutira, nema gola, brani Gordić. Velika šansa za Partizan, imao je Severina nekoliko rešenja, odložio se da odloži loptu Samedu Baždaru, kojem bi ovaj gol... Greši sada Zulfić, Nikolić, pa Severina. Severina, dobar potez, ima gok mnogo prostora, morala je ta lopta da krene ranije ka futboleru iz Koreje. Nikolić za Zahida. Zahid šutira, oskočila je lopta malo pre njegovog. Džinović pa Lutovac. Gordić vraća loptu tu negde do polovine terena. Kovačević sada greši i Miloš Luković. Miloš Luković, namješta se Luković, prelepo prečka. Kakva prilika da IMT dođe do izjednačenja. Sve je dobro radio mladi Miloš Luković, ali je prečka sprečila da dođe do 2-2 IMT. Sada Partizan može do plus 2. Severina. Castillo šutira. Bio je blok Lambulić. Ide da gleda Andrija Stojanović. U ovoj situaciji lopta u stelo. Petar Begović. Po meni, pre nije penal nego što je penal, ali možda grešim. Stojanović pokazuje na belu tačku. Lopta je pogodila u ruku Zariju Lambulića. Zahid gađa, Gordić brani, gde će lopta u gol? Gol Zahida, 67. minut, Partizan ponovo ima plus 2. Malo pre je IMT mogao do gola, prečko je pogodio Miloš Luković na drugoj strani. I Nebojša Jandrić, ali da sačekamo još ovih 20 i nešto minuta, pa ćemo tek onda rekapitulirati sve ono što se dešavalo u Humskoj. Čućete naravno i izjave oba trenera. Filipović, Goh je ponovo pao. Zahid, za Goha. Goh pokušava, stativu pogađa fudbaler iz Koreje. Videli ste i njegovo razočaranje. Želeo i on na svom debiju da dođe. Ako se ne varam, prvi put po dolasku u Partizan, Filipović je na poziciji levog beka. Glišić. Centraš od Glišića. Dobar skok Ćirković i Jovanović izbacuje loptu preko prečke. Skočio je Ćirković preko Severine. Njegova duga lopta ka Radočeju. Marković odličan. Sada start Radočeja, verovatno za novi žuti karton. Start sleđa. Žuti karton pokazuje Stojanović, nije bilo dileme. To je i drugi žuti za Radočeja. 77. minut. Drugi žuti karton na meču dobio je igrača broj 12. Vladimir Radočeja loptu. Vratio se u IMT praktično u svoj matični klub. Igrao je za Ušće, evo sada napada Lutovca. Lutovac pokušava, Jovanović odbija loptu, velika je šansa, još je šansa. Aranđel Stojković izbacuje loptu, a na belu tačku pokazuje Andrija Stojanović. Kod penala za Partizan bila mu je potrebna podrška iz VAR sobe. Sada je odmah video kontakt Lukovića i jednog od defanzivaca crno-belih. Dobar, pametan potez. Ovde je bilo kontakte između... Prilika za 11. gol Miloša Lukovića. Luković gađa za malo da odbrani Jovanović. 3-2 je. I Gordić i Jovanović su čitali izvođače penala. Gordić je čak bio bliži da ga odbrani. Jovanović je zahvatio loptu. Zahid. Lepo ka Gohu. Krenuo je Castillo po levom boku. Lopta kod Nikolića. Imaju višak. Lopta za Castillo. Prilika se reši meč i rešava ga. Daniel Castillo postiže prvi gol u dresu Partizana. Rekao sam, obratite pažnju na ovog mladića. Sjajni u presecanju napada protivnika, ali zna da se i te kako ubaci u napad. Postiže gol za 4-2.
Kastilja za Nikolića. Ponovo za Hid. Lepo ka Gohu, sjajna lopta. Goh šutira, 5-2 je. Evo i njegovog debitanskog gola, ali šta reći o majstoru Gajasu za Hidu. Jung Jun Goh. Futbaler iz Koreje za 7. gol na meču na isteku 90. minuta. Zagrlje njega. I pretpostavljam Igora Duljaja. Tako je. Kraj je osvirao Andrija Stojanović. Partizan stiže do ubedljive pobede. Partizan se vraća na prvo mesto na prvenstvenoj tabeli. Savladan IMT 5-2 u jednoj utakmici u kojoj gostujuća ekipa odigrala hrabro, pa i sa igrače manje. Kažnjena je na kraju sa 2 primljena gola, ukupno 5 golova.